Svoj 20. rođendan muzička škola obilježila je koncertom učenika koji su svirali na različitim instrumentima. Svi oni imaju svoj omiljeni instrument koji im je donio uspjeha na mnogobrojnim republičkim i međunarodnim takmičenjima. Išla sam na brojna takmičenja i osvojila sam drugo i treće mjesto. Idem u muzičku školu zato što jako volim da sviram klavir i volim da se bavim muzikom u slobodno vrijeme. Idem već 4 godine u muzičku školu i klavir mi je nekako bio najljepši. Išla sam na brojna takmičenja, republička i međunarodna. I kakvi su rezultati? Pa isto, osvojila sam 3. i pohvale. Osnovna muzička škola u Derventi počela je sa radom u školskoj 69. i 70. godini. Danas radi kao posebno odjeljenje osnovnog muzičkog obrazovanja i vaspitanja u sastavu osnovne škole Nikola Tesla. Trenutno broji 130 učenika na 3 odsjeka, harmonika, klavir i gitara. Najveća zainteresovanost mladih jeste za gitaru. Prošle godine smo obilježili 10 godina koncert Viva la muzika. Imamo 11 učenika koji su nastavili da se bave muzičkim obrazovanjem. Neki su i kolege nam, završili su. Republička međunarodna takmičenja, na svim se pojavljujemo, osvajamo prestižne nagrade, to su većinom prva, druga nagrada. Ja smatram da bi bilo puno bolje da je ona samostalna radna organizacija. Tu se malo više djece upisivalo. Naravna stvar, mora voditi računa da o njoj i da se upisuje više djece i da se bolje radi. Na koncertu su prisustvovali brojni Dervenčani, među kojima i načelnik opštine Derventa Milorad Simić, te brojni gosti iz susjednih gradova.